Rekonstrukcija zgrade Muzeja savremene umjetnosti Republike Srpske trebalo bi da počne na proljeće. Projekat koji podrazumijeva sanaciju i adaptaciju spoljašnjeg i unutrašnjeg dijela zgrade sastoji se iz više faza. Čitava investicija je podijeljena u neke četiri faze. Prva faza, kao što je na dijagramu prikazano, podrazumijeva rekonstrukciju krova. Mi se iskreno nadamo da ćemo s time krenuti već s proljeća. Druga faza je rekonstrukcija fasadne ravni. Treća faza je unutrašnje uređenje izložbenih prostora i svih ostalih prostora u objektu. A četvrta faza, ona faza koja nije uključena ovom tehničkom dokumentacijom ili neophodno izmijeniti prostorno-plansku dokumentaciju, jeste rekonstrukcija nekadašnjeg perona. Prva faza rekonstrukcije odnosi se na adaptaciju krova, čime će u potkrovlju biti napravljena specijalizovana javna biblioteka za studije umjetnosti, koja će studentima i ljubiteljima umjetnosti ponuditi novi i savremeniji pristup za proučavanje i istraživanje. Nova rekonstrukcija krova omogućit će i nove sadržaje u muzeju, novu biblioteku za umjetnost, povezivanje prizemlja i sprata liftom, novi prostor, novu publiku i nove sadržaje koji su izuzetno važne da bi Muzej savremene umjetnosti pokazao koja mu je zapravo uloga u današnjem vremenu. Druga faza rekonstrukcije odnosi se na novu fasadu s ambijentalnom rasvjetom, adaptaciju izložbenog prostora kao i depoa u kojem se čuva umjetnička zbirka. Zgrada Muzeja savremene umjetnosti time će se u potpunosti uklopiti u novi izgled centra Banja Luke. I u tom konceptu Muzej savremenih umjetnosti dobija jedan sasvim novi položaj kao centar jedne nove velike trgovske površine, jednog muzejskog trga. Jer sa obe strane muzeja, znači i ovdje gdje je sada saobraćaj kroz Vidovdansku ulicu i sa druge strane gdje je parking, trebaju nastati nove trgovske površine, tako da objekat dolazi u fokus i nalazi se u centru jednog velikog trga koji služi za različite vrste javnih okupljanja i događanja. Projekat rekonstrukcije finansiraće Vlada Republike Srpske sa 486.000 i ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini sa 255.000 maraka. Muzej savremene umjetnosti smješten je u zgradi stare željezničke stanice koja je izgrađena 1891. godine. Adaptirana je 1980. godine, međutim nikada nije prilagođena potrebama muzeja. Realizacijom ovog projekta muzej će konačno dobiti adekvatan prostor za održavanje postojećih, ali i stvaranje novih sadržaja.